Ajde, bježi. A, hoćeš negdje u prirodi tamo? Jerane. Ajde. Čekaj, ja sam ovako. Doktore, čulo sam. To je cilj. Opo, neću ja imati inspiracije više. Uraj bijeli šal. E, slikat ćemo se još. Ja se Ivana Pivić Kovačević. Anja Radin. Anja Rebrina. Miron Drevko. Doktore, čulo sam. To je cilj. Opo, neću ja imati inspiracije više. Uraj bijeli šal. E, slikat ćemo se još. Ja se inače. Ajde mi te ja. Da, evo tu su neki. Šta? Daj meni knjigu, ja ću pripraviti. A ko je sad moja komata? Ne, to ću biti na vaganju. Nema veze. Tak. 3, 4,
sve se tiže majca. Jebi ga, čekaj. Ajde, Miro, ne. Ne. Čekaj, ne ja. Da li to roti ne prođe? Ne znam, gdje su oni stigli? U kojem je auto? Ma sigurno su stigli. Da su stigli. Ispiti još koji državni i onda opet na biro. Da, na biro je ludnica. Hvala. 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 Hvala